kada su pozvali Ebu Tajba al-Baqilanija da raspravi sa njim u Endelusu. Pa su doveli skupinu, znači učenjaka, kršćanski, da raspravljaju sa njim, a on sam. Pa su mu pripremili tako, kada dođe, sjedi glavni šejh njihov, je tako, stolici, a kada ulazi Ebu Tajib, on mora ući, napravili mala vrata, on mora ići pognut, sagnut se da uđe kroz ta vrata, da sjedne sa njima, je tako, ali mora ući onda kao na ruku da je pao njemu. Mora tako ući. Pa je on došao, stao, gleda ta vrata i on je skužio odmah šta je. A oni su se bojali, svi znali su koliko je bio pametan i pronicljiv. Pa se bojali rasprave, pa zato dobili skupinu najveći, a da on bude sam. Pa kada je došao, gledao to i on odmah skužio šta se tu hoće. Jer to sada svi koji slušaju, to je znači odmah na početku ti si ponižen. Dobio si hladni šamar prije rasprave. Je li tako? Ušao si kao ponižen na ruku. Pa onda ćemo nakon toga dalje raspravati. Šta ću se raspravati kad sam te ruku učinio? Pa je uzeo i okrenuo se i unatraške je ušao. Kada je ušao unutra, oni su primijetili da su, znači na startu da je, ko je on? Razum. Ne može ga lako prevariti. Kaže on, šejh, uglavnom kaže, kako si? Kako su djeca, kako? Pa se naljutio. Ču vrištati, galamiti. Nije sramota. Ti znaš, kaže, ko sam ja. Znaš da kod nas nema toga. Nema djece, nema žene. Kako? Kaže, subhanallah. Kaže, ti ne dozvoljavaš i nećeš sebi da pripišeš nešto što ste Allahu pripisao. Allah može imati djeta, ti ne može imati djeta. Zadovoljan si da to bude Allahu, a nije zadovoljan da bude tebi. To je kod tebe uvreda, a za Allaha nije uvreda. Pa je blokirao, nije mogao odgovoriti.